Salkić Riza, od ponosnih roditelja, oca Sulejmana i majke Bejte. Rođen je 13. novembra 1969. godine u Kamenici, opština Zvornik. Osnovno obrazovanje završio je u rodnoj Kamenici, dok je srednju školu smjer keramičar završio u Beogradu. Tu se je zaposlio u svojoj struci i radio sve do izbijanja agresije. Osjetivši i osluškujući šta se sprema njegovom narodu, napušta Beograd i vraća se u Zvornik, u svoju rodnu Kamenicu i sa prvim znacima agresije staje u odbranu svoga topraka. Bio je pripadnik Armije Republike Bosne i Hercegovine u Kamenici sve do 17. januara 1993. godine, kada u jednoj od brojnih agresorskih akcija daje svoj mladi život za domovinu. U trenutku polaganja života za Republiku Bosnu i Hercegovinu bio je oženjen sa Bahrom, sa kojom je imao devetomjesečnog sina Damira. Ukopan je u rodnoj Kamenici.